Sura 111. Al-Lahab. Plamen. Meka. 5 ajeta. Bismillahirrahmanirrahim. U ime Allaha, milostivog, samilosnog. Tabbat yada abi lahabin wa tabb. Neka propadne Ebu Leheb. I propao je. Ma agna anhu maluhu wa ma kasab. Neće mu biti od koristi blago njegovo, ani ono što je stekao. Sayasla naran data lahab. Ući će on, sigurno, u vatru rasplamsalu. وامرأته حمالة الحطب. I žena njegova, koja spletkari. في جيدها حبل من مسد. O vratu njenu bit će uže od ličine usukane.